Dobar dan, ja sam Irina Damjanović i danas pričamo o dupljerima. Dupljere ste mogli preko ovog crtanog filma jako dobro da upoznate. Najpre, ova kloven ribica živi na koralnom grebenu, a korali su dupljeri. Takođe, kloven ribica je u jednom trenutku bila u situaciji da ima trku kroz jato meduza. Meduze su takođe dupljeri. Pravilo je bilo, smeju da se dotaknu klobuci, a ne smeju da se dotiču ove ručice. Zašto? Zato što su na njima žarne ćelije koje žare, odnosno imaju određeni otrov. Ali kako to da je jedna riba stradala, druga nije? Pa zato što klovn ribice žive u zajednici sa morskim sasama, morski sasa su takođe dupljeri i one su, ove ribice su u stvari na neki način naviknute i otporne su na taj otrov koji proizvode žarne ćelije. Dakle, žarne ćelije i ručice kod korala, morskih sasa i meduza, odnosno kod dupljara. One se nalaze ovde sa spoljašnje strane u zidu, naročito ih ima puno na ručicama i evo kako izgleda kada nije aktivirana. Ukoliko je nešto dotakne, ona ispaljuje nekakvu strelicu sa otrovom i to je ono što žari. Dupljari su prvi, tokom evolucije, organizmi koji imaju usni otvor. Znači, od njih su stariji i jednostavniji, jedino sunđeri. Znači, evo ga ovde usni otvor. A kada zavirimo šta je iza, je duplje za varenje. Duplje, možda vama nepoznata reč, ali to je u stvari jedna šupljina, jedan prostor koji je specijalno određen za varenje. Dakle, ove životinje hranu hvataju ovim ručicama, pa je unose u usta, tu je vare u toj duplji i onda malo bljak, ali izbacuju kroz isti taj otvor nesvarene delove. Da bi mogli da urade to, da na taj način se hrane, odnosno da love, oni moraju da se kreću, a to je obezbeđeno time što imaju određene mišićne ćelije. Evo ovde ih vidimo na ovom uzdužnom preseku, a ovde je to ovaj pojas beličasto žučkasti na ovom popričnom preseku i oni imaju u stvari dva tipa tih mišićnih ćelija, jedne su uzdužne, a druge su kružne i kako se one grče, tako i sasa može da se pokreće i doseže do svog plena. Da bi mogle da se pokreću mišićne ćelije, neophodno je da im nešto šalje signal o tome, a to su nervne ćelije i to je još jedna novina tokom evolucije, a prvi put se javlja kod dupljara. Nervne ćelije su raspoložene kao neka mreža, znači nema centrale, nema nikakvog mozga, niti bilo čega što je tome slično, a evo kako one prožimaju ta mreža, evo ovo su ovde nervne ćelije, ovo su te mišićne ćelije i evo neke od nervnih ćelija malo dolaze do površine i u stvari one su neka vrsta čula i reaguju na dodir. Ako bi vi dotakli sasu, pošto nema mozak i centralu, ona praktično kao da ne zna gde je dotaknuta, samo je osetila dodir i cela se pomera. Dakle, sasa, odnosno dupljeri, posjeduju nadražljivost, to je neku vrstu čula. E sad ovde ima jedna mala minijaturni dupljer, kao jedna mini slatkovodna morska sasa od nekoliko milimetara, ona živi zakačena za vodenu vegetaciju i zove se hidra i ovo je u stvari presek ove ovde životinjice. Ono što su biolozi tu uočili i što je jako značajno da je ovo još jedna novost, mnogo novosti donose ovi dupljeri, a to je da imaju tkiva. To je da se njihova ćelija, jeste da su jednostavna, ali su tkiva, a to je da su ćelije nekako specijalizovane, da ne menjaju i da obavljaju zajedničkim snagama određenu ulogu. Ovde je to varenje, ovde je to pokretanje kod ovih mišića ili ove nervne ćelije, a evo kako izgleda ta baš prava hidra, poprični presek pod mikroskopom. E sad dolazimo do još jednog životnog procesa, a to je disanje. Disanje podrazumeva uzimanje kiseonika. Za uzimanje kiseonika ovim vodenim životinjima nije neki preterani problem, kiseonika ima u vodi i praktično svaka ćelija može da uzima i da diše sama za sebe. Slično je sa izbacivanjem štetnih materija, takođe u vodu svaka pojedinačna ćelija izbacuje i tako obavljaju ove dva životna procesa. Razmnožavanje, ovako jednostavni organizmi, znači i pored svih ovih novina, oni su i dalje vrlo jednostavni, oni prave pupoljke sa strane na svome telu i to je bespolno razmnožavanje, a oni imaju i polno razmnožavanje, odnosno prave polne ćelije, jer evo ovde vidimo, ovde je označeno sa ovary, odnosno sa jajnik, znači to su opet neke specijalizovane ćelije koje su zadužene za pravljanje polnih ćelija, bila to jajna ćelija ili spermatozoid. Onda se te polne ćelije ispuštaju u vodu, u vodi se obavlja oplođenje i dobijamo male nove dupljere, bila to morske sase, bili to polipi korala ili možda meduze ili neki kolonijalni
oblici, to znači gde više jedinki živi zajedno i one postoje. Ono što je važno da primetimo jeste da je osnovna građa ovih životinja ista, bez obzira kojoj grupi pripadaju. Znači imamo ručice, imamo ručice, imamo usta, duplja za varenje. Sad, da li stoji ovako kao sasa ili stoji na drugu strani kao meduza, to je manje važno, ali ta osnovna građa je ista. Kod korala oni su kao od minijaturnih sasa, pa ih zovemo polipi da bi napravili razliku, i oni grade neke čvrste skelete i nekako su tako gomila njih smešteni zajedno i čine koralne grebena, odnosno ostrva. Znači na svakom od ovih korala koji izgledaju ovako kao buketi neki ima mnoštvo tih malih polipa i oni od tih svojih čvrstih skeleta u kojima praktično žive, oni u stvari prave te koralne grebene koji su onda osnova da budu naseljeni i drugim živim bićima i da prave te divne životne zajednice koralnih grebena. Dakle, sada smo sigurni da grupa dupljara pripada carstvu životinja i to da je čak nivoa posebnog tipa, odnosno phylum. Dakle, dupljari su poseban tip, za one koji nisu upućeni u klasifikaciju imamo poseban video i ono što smo učili o dupljarima jeste koje vrste postoje, koje su osnovne karakteristike dupljara i istovremeno i evolutivne novine i kako obavljaju različite životne procese. Nadam se da je bilo korisno.